Obaveštenje za stipendiste opštine Čajniče. Pravilnikom o dodjeli studentskih stipendija opštine Čajniče propisano je studentima koji jednom ostvare pravo na stipendiju od strane opštine Čajniče i istu uredno primaju, priznaće se pravo sve do završetka studija uz uslov da blagovremeno dostave dokaz o upisu u narednu godinu studija. Također pravo na stipendiju stipendista gubi ukoliko dva puta uzastopno obnovi istu godinu studija. S tim u vezi, ovim putem obavještavaju se svi studenti na području opštine Čajniče koji su u školskoj 2020-2021. Godini bili korisnici stipendije opštine Čajniče da dostave potvrdu, odnosno uvjerenje da su ispunili sve uslove za upis naredne godine studija. Napisani su opštinske uprave Čajniče najkasnije do 30.11.2021. godine, kako bi se na vrijeme mogla pripremiti dokumentacija za zaključivanje novih ugovora o stipendiranju, odnosno produžilo stipendiranje za novu školsku 2021-2022. godinu. Ovo je obavještenje opštine Čajniče, tačnije kabineta načelnika opštine. Razgovarali smo sa načelnikom opštine Čajniče o aktualnim temama. Prije svega nam je govorio o obnovi hotelskih kapaciteta u našem hotelu i mi smo ga pitali ko će voditi taj posao kad se rekonstrukcija završi. Pitali smo ga također što nam može reći o obaveštenju koje je danas izašlo za stipendiste, te on nam je također govorio o njegovom viđenju mogućih problema ako skupština ne usvoji neke zaključke koji će dovesti do potpisivanja nekog dogovora ili tendera koji se tiču održavanja puteva tokom zimskih mjeseci. Kao što svi znamo, zima nam je na pragu. O svemu ovome poslušajte u narednim minutima. Dobar dan, načelniče, želimo da vas pitamo da li ima išta novo u našoj opštini, da li se radi nešto nekim novim projektima i da li će biti nekih novih projekata u budućnosti. Hvala Dragane, pozdravljam tebe i sve naše sugrađane i slušaoce. Mogu da ti kažem da, evo, kao da si znao, jel, danas, ili si možda i znao, danas počinjemo sa novim aktivnostima koje su veoma važne za naše građane i za funkcionisanje ove naše lokalne zajednice. Izvođač koji je prošao na tenderu oko rekonstrukcije soba hotela danas je zvanično startovao sa čišćenjem i opremanjem hotelskih soba, što znači da opština ozbiljno namjerava da ispuni svoje naravno obećanja, a i planove, i da stavimo u funkciju u punom kapacitetu gradski hotel. Dakle, on ima određene vremenske rokove i to mislim da je mjesec i pol dana da se očisti, uredi, urade instalacije i sve ono što je po tenderu bilo obavezujuće za njega, i da se urede sobe na jednom spratu, određeni broj, nisam siguran da li će dobiti sve sobe na jednom spratu ili će biti dio soba, uglavnom one će biti u funkciji, opremljene sa kompletnom opremom, sa grijanjem, sa kupatorima, sa onim sve što pripada u ovom savremenom vremenu sobama koje bi dale kompletan komfor gostima koji budu gostovali kod nas. Samim tim se otvara mogućnost da se proširuju smještajni kapaciteti i da se turistički dio grada, plana razvoja grada razvija u narednom periodu. Evo, još bi imao možda neke stvari koje bi trebale da se znaju i čuju. Mi bi trebali ovih dana da imamo i skupštinu, nadam se da, evo, do sada dvije ove prethodne su bile odgađane, ne znam iz kojih razloga, ali nadam se da će sljedeća biti održana i da će na njoj biti razmatrano pitanje odluke o zimskom održavanju
puteva, što je za nas veoma važno. Nalazimo se već u nekom vremenom cajtnotu, naravno. Do 15. novembra znamo da 15. počinje zvanična zimska sezona. Mi znamo da živimo u Čajniču i može da se desi da bude snijeg. I prije tog datuma nismo odredili, jer nismo raspisali tender i odredili ko će da vrši zimsko održavanje, što je za nas veoma važno, da ne bi došlo do paralisanja ukupnog života na području opštine Čajniče. I evo, apelujem, kažem, zaista na skupštinu iz bilo kojih razloga, ako se desi da nešto se pokušava da ne održi ili da prekine, da ova tačka zaista bude razmatrana i da se usvoje ti planovi, kako ne bi došlo do paralisanja života ukupnog na opštini. Eto, to je prilike ono što u ovom momentu ja mogu da kažem, i mogu da kažem da zaista evo se trudimo da ovaj grad stavimo u punu funkciju građana i da ljudi žive i bolje i bezbednije i tako dalje. Što se tiče korone, mogu da ti kažem da je stanje stabilnije. Imamo svega dva pacijenta u kućnoj izolaciji trenutno. Imamo 5-6 ljudi koji su u bolnicama na bolničkom liječenju i možemo reći da jedan pacijent je malo u ozbiljnoj situaciji po našim saznanjima, a ostali svi da su lakše i da su bezbedni i da nije problem. I ovaj pacijent, nadamo se da će biti uspješno oporavljeni. To je otprilike ono što ima da kažem u ovom momentu. A recite nam, ko će da upravlja tim sobom u hotelu? Da li opština, da li... Ovako, one su opštinske, dakle one nisu date nikom na upravljanje. Mi ćemo vidjeti kad će one urediti, da li će, ko bude imao mogućnost da to radi, da li će to biti turistička organizacija, mi da ćemo ga dati na upravljanje nekome od naših, naravno ko bude to mogao, da li sportsko društvo, da li turistička organizacija, da ima ko bude imao bolje uslove kroz registraciju, odnosno ko može da se bavi tom djelatnošću. Opština naravno ne može, mi se ne možemo baviti tim, ali mi smo vlasnici i to ćemo dati nekome od naših, gdje će biti naravno i zapošljavanje, gdje će biti i određena sredstva koja će biti prihod i tako dalje i tako dalje. A recimo vidimo da je raspisan novi konkurs za stipendije, to je pozivaju se studenti, stari studenti, da se jave sa dokumentacijom o završenim godinama da bi se produžili ugovor stipendije. Da. Pa evo, ja sam jutros potpisao obaveštenje gdje će ići, znači ponovo obaveštenja za naše korisnike stipendija koji će, znaju ovi već koji su korisnici bili, šta je potrebno dokumentacije da produže potvrde, znači da su oni u narednoj godini, da su redovni studenti i tako dalje. A ovi nanovo, oni će morati donesu kompletnu dokumentaciju koja je potrebna da bi došli do uslova da mogu da ostvari opštinsku penziju. Mislim da će to tamo biti negdje konkurs od 1. ja mislim novembra bitno naglasiti da se ovaj konkurs, ovo obaveštenje odnosi na stare stipendiste, ne na nove studente. Pa dobro, ako je tako, onda će biti i za ostale, odnosno za sve će biti raspisan, odnosno dodatno ako je biće, ovo je sada starim da oni donesu, a novi će biti od 1. do 25. novembra. Ja mislim da je tako će biti obaveštenje, da oni dostavi dokumentaciju kako bi mi tamo negdje to razmotrili sve do prilike do Svetog Đakona Stefana, Dana Republike, od prilike kad mi i dajemo rješenja o stipendijama tih.
Fudbaleri Čaničke Stakovne igraju možda najbolji fudbal u istoriji Čaničkog kluba. Pobjede se nižu kao na traci. Osim pobjede u prvenstvu, tu su i brojne pobjede u kupu, od koje su neke prave fudbalske senzacije i prava mala sportska čuda. Stakovna je došla čak do četvrt finala kupa Dr. Milan Jelić, to je kup Republike Srpske. O ovim rezultatima i formi kao i utakmicama koje slijede razgovarali smo sa trenerom Stakovne, gospodinom Miroslavom Fortunom. Dobar dan gospodine Fortula, prije toga želimo da vam čestitamo na dosad jako uspješnoj sezoni, da se tako nove godine igra odličan fudbal, bilježi neke jako bitne pobjede, neke istorijske rezultate, plasmane i sl. Kako vi komentarišete dosadašnji dio sezone? Pa prije svega želim da te pozdravim, znači pa tako nove godine pravi zadnje rezultate kao što ste i sami rekli. Mislim, to je manje više ista ekipa koja je bila prije 3 godine, sad je određene 2-3 korekcije, ali ekipa gdje kažu da radi trud, mora da izađe na kraju na vidjelo. Ove godine smo se ozbiljili, shvatili smo neke greške koje smo pravili do sada gdje smo slabo trenirali i to se pokazalo kao jedan veliki faktor uspjeha, znači sami tim smo počeli da pravimo i bolje rezultate, znači... Čini se da ove godine zaista ide bolje nego ikad. Sam plasman u četvrtfinale kupa Dr. Milan Jelić, to je kupa Republike Srpske, je možda najveći uspjeh u istoriji našeg kluba. Pa ja mislim da je to bez ikakvog da kažemo pretjerivanja najveći uspjeh do sada. Međutim, ja sad isto mogu da obećam da ćemo se mi potruditi, da učinit ćemo sve da uđemo u polufinale, da napravimo još jedan taj korak gore, pa u polufinalu je sve moguće. Ja će se opet jedna utakmica, sve u jednoj utakmici 90 minuta je moguće. Pa samim tim smo pokazali, izbaciti neke ekipe poput Sloge Crnjelova i ne samo u kupu, na 3 dana u prvenstvu, jedina ekipa koja je Sloge Crnjelova uzela bodove u prvenstvu smo mi. Posle toga izbaciti Zvijezdu Eta Selo koje je prošlogodišnji, evo prije divu ligu u Premier Ligu, ima ove godine želju da se vrate u Premier Ligu, gdje njihovi mladinci, evo danas igraju revanš u Turskoj sa prvakom Turske Trabzonom, pokazuje da to nije sve slučajnost, znači da posjedujemo određeni kvalitet, određenu srčanost, određenu borbenost, znači možemo da se nosimo sa svima. I nadam se da ćemo nastaviti ovom istom ritmu, kažem vam, da beležimo dobre rezultate. Gdje se igra narodni meč u kupu? Pa ne, mi 10. novembra, mislim, vidimo utakmicu po utakmicu. Tako sam rekao momcima, znači, prvashodno sad u subotu idemo u Dvorove, u prvenstvenu utakmicu, idemo da pokušamo da igramo, da ostanemo neporaženi. Posle toga nam dolazi Mladost Gacko, gdje imamo imperativ da pobjedimo te utakmice kući. E onda ćemo 10. novembra, znači 10. novembra je ta jedna od najbitnijih utakmica, ja kažem pak svaka utakmica bitna, ali to je jedna od najbitnijih utakmica 10. novembra ovdje sa Sutjeskom, komšijski derbi gdje možemo da ispišemo istoriju i sljedeće godine dočekamo taj jubilej 60 godina Stakorno u jednom divnom raspoloženju gdje ćemo učiniti sve da prođemo u polufinale kupa Dr. Milan Jelić. Gospodine Fortula, hvala vam na izdvojenom vremenu i nadamo se što boljim rezultatima i što da ne, malom čudu naše Stakorne. Hvala i vama. U Čajniću je održana promocija romana Žalostna radost mlade autorke iz Rudog Jovane Lazović. Roman govori o stradanju i borbi srpskih boraca za vrijeme otadžbinskog rata od 92. do 95. godine. Jovana je o svom romanu govorila čajničkom publikom. Poslušajte. Žao što ovako malo ide u ovom smjeru, promocije tužnom smjeru da kažem, ali knjiga stvarno jeste takva. Književnost je lijepa, ali ne mora da bude lijep kraj bilo kog književnog dijela. Ja sam imala potrebu da sve priče koje sam još kao djevojčica slušala od bližnjih, da kažem, da li to bili najbliži, da li to bili komšije, na kraju nije ni bitno.
Često su se te priče provlačile od krsne slave kada se neka popije, pa se vojnici diši malo otvore, pa kažu šta im se dešavalo, kako im je bilo na tim linijama, pa do onda nekog momenta kada neko povuče tu temu i kada se otvore do kraja. Prosto nekako su me povezivalo još od mog djetinjstva da sam uvijek imala više tih priča i više različitih sudbina tih vojnika koji su ili stradali ili izašli živi iz rata sa nekim psihičkim i fizičkim posljedicama na neki drugi način.